Borbeni avioni NATO-a su već drugi put ove nedelje presreli ruske vojne avione u blizini estonskog vazdušnog prostora, objavilo je britansko ratno vazduhoplovstvo. U akciji koja se odvijala u petak 17. marta učestvovali su britanski i nemački lovci koji su u sklopu operacije zajedničkog čuvanja vazdušnog prostora istočnog boka NATO-a presreli ruske avione nedaleko od estonskog vazdušnog prostora. Dva borbena aviona tipa Typhoon presreli su ruski vojni transporter tipa Tu-134 koji su pratila dva ruska lovca tipa Su-27 Flanker i N-2 vojni transportni avion, objavio je RAF. Ovakvo presretanje nije atipično, ali zajednička operacija čuvanja neba odvija se prvi put u saradnji dva saveznika iz NATO-a, Nemačke i Velike Britanije. RAF je operaciju opisao kao jasan signal da Britanija, Nemačka i ostale članice NATO-a stoje uz Estoniju u ovim napetim trenucima. Brzo smo identifikovali ruske avione, a zatim ih pratili dok su leteli u blizini vazdušnog prostora NATO-a, rekao je Richard Lisk, jedan od zapovednika RAF-a. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.